Odeljenje za van prirodne delatnosti je ovih prvih dana 2019. godine pripremilo niz konkursa, neki od njih su već potpisani, objavljeni, a neki će biti danas u toku dana. Danas, recimo, bi trebalo da se objavi konkurs za sufinansiranje projekata u oblasti javnog informisanja. Vi znate da smo krajem prošle godine imali održanu javnu debatu o temama koje bi trebalo da budu bitne, koje bi trebalo da se obrade kroz ovaj konkurs u 19. godini i sve te teme su sadržane, kao što ćete vidjeti, u ovom javnom konkursu. Na osnovu ovog javnog poziva će se dodeliti 25,5 miliona dinara, što je povećanje u odnosu na prošlu godinu. Konkurs je otvoren do 25. januara. Naš će prvi biti zadatak da formiramo jednu komisiju kredibilnu koja će izvršiti ocenjivanje i procenu projekata i predložiti dodelu sredstava. I cijel to je postupak, planiramo da završimo negde do sredine februara. Kao i svake godine, raspisali smo konkurs za dodelu stipendija studentima. Imamo saradnju sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, oni su nam dostavili koja su spisak nekih zanimanja koje jesu deficitarna na teritoriji našeg grada. Imamo ove godine 10 slobodnih mjesta, bit će dodeljeno 10 stipendija za sljedeća deficitarna zanimanja. Diplomirani inženjer tehnologije, profesor matematike, doktor veterine, diplomirani inženjer elektrotehnike i diplomirani farmaceut. Pozivam sve studente ovih zanimanja da se jave na konkurs. Konkurs je otvoren do 7. februara. Iznos gradske stipendije je 9.000 dinara u 10 mesečnih rata. Znate već da je tradicija u našem gradu održavanje Božićne škole sporta, koju veoma uspešno organizuje Sportski centar Pirot. Mi kao grad smo raspisali ovde jedan javni poziv za sve sportske organizacije. Predeli smo za ove namene 1.400.000 dinara u budžetu i konkurs je otvoren do 20. januara da bismo imali vremena do početka zimskog raspusta da donesemo sve odluke koje su bitne da bi mogla da se realizuje ceo ovaj projekat. Još jedan konkurs je veoma bitan. Svake godine su opredeljena značajna sredstva za finansiranje organizacija civilnog društva. Za razliku od prethodnih konkursa, ovaj konkurs se objavljuje ovih dana, već je objavljen pre dva dana, ali on je znači otvoren tokom cele godine, tačnije do 30. novembra, tako da sve organizacije civilnog društva imaju dovoljno vremena u toku godine da osmisle neke dobre projekte, da podnesu projekte gradskoj upravi, komisiji i ukoliko ti projekti zavređuju pažnju, nema sumnje da će biti finansirani u 2019. godini. Za ove namene smo mi u budžetu opredelili 6.750.000 dinara, s tim što imamo još jedan poseban konkurs koji se takođe tiče organizacije civilnog društva, ali je namenjen za oblast zdravstvene zaštite. Iznos na ovom konkursu je 700.000 dinara. Pozivamo udruženje iz oblasti zdravstvene zaštite da osmisle neke dobre projekte koje će biti sa zadovoljstvom podržane.